šta mi činimo da smanjimo mogućnost nastanka požara. Znači, koje su to preventivne mere koje treba da sprovodimo da ne nastane požar, ali kako saznati šta su preventivne mere. Mi imamo problem edukacije i obrazovanja ljudi za sprovođenje mera koje sprečavaju nastanak požara, pa onda još treba da naučimo ljude i kako da se ponašaju u slučaju kad nastane požar. Trenutno radimo možda više na pripremama za gašenje požara, znači pripremama vatrogasaca za gašenje požara, ali ni vatrogasce, ni građane ne učimo kako, šta su uzroci, kako se stvore uslovi u kojima nastaje požar. I to je problem našeg društva, stvari mi plaćamo danak za dugogodišnjem, višedecenijskom zapuštanju oblasti zaštite od požara.